Vlada Federacije BiH obavezala se da će donijeti program sanacije Konjuha nakon što su joj radnici povjerili upravljanje većinskim paketom dionica fabrike. Vlada namjerava uz pomoć partnera osigurati sredstva kako bi pokrenula proizvodnju u Konjuhu. Delegacija Vlade Federacije bila je danas u Živinicama. Radnici Živiničke fabrike namještaja Konjuh kao sitni dioničari saglasili su se da njihovim dionicama u ukupnom iznosu od blizu 53% kapitala Konjuha u buduće raspolaže Vlada Federacije Bosne i Hercegovine. U narednih mjesec dana slijedi sazivanje skupštine dioničara Konjuha i izbor novog upravnog i nadzornog odbora, a potom i menadžmenta, dok će Vlada Federacije pripremiti plan sanacije ove fabrike koja trenutno zapošljava oko 540 radnika. Može se sazvati skupština i može se ići na spas i izlaz Konjuha iz ove krize, da on i dalje bude nosilac razvoja ovog grada i ove općine, a ne gubitaš koji ne radi.